Jubilarni 25. salon knjige i grafike u Pirotu počinje 7. februara u 10 sati. Svečano otvaranje je istog dana u 18 sati. Salon će otvoriti književnik Vladan Matijević, aktuelni dobitnik nagrade Beogradski pobednik. Manifestacija će svakodnevno biti otvorena od 10 do 20 sati. Što se učesnika na salonu knjige i grafike tiče, to su u principu svi oni koji su bili i prethodnih godina. Ove godine ćemo imati i ustanovu kulture Koraci iz Kragujevca, biblioteku iz Prokuplja i po prvi put, ajde da kažem, možda će to biti neki međunarodni karakter sajma, pojavit će se i muzej grada Nikšića sa svojim izdanjima. Promocije dela književnika otvara predstavljanje Pakraca Vladana Matijevića 7. februara u 19 sati. Dan kasnije u 18 sati na kafi kod Šekspira Sanje Domazet, 9. februara u isto vreme predstavljanje knjige Nikola Tesla Pesnik nauke Dejana Stojiljkovića. Promocija pesme o tri sveta Vladimira Pištala je 10. februara. Posle nje na salon stiže Vetar sa Pirineja kroz roman Milene Sekulić-Odalović. To prethodi književnoj večeri sa Nenadom Guglom 12. februara takođe u 18 sati. U to vreme dan kasnije tribina da li su otkazani ili su otpisani. Najavljuje se i mogućnost književne večeri sa dobitnikom Ninove nagrade Stevom Grabovcem. I ove godine na salonu knjige i Dečiji dani 8. i 9. februara. Tradicionalno i besplatno učlanjenje u biblioteku prvaka pirotskih škola. 409 prvaka je učlanjeno. Članske karte će dobiti na salonu 8. i 9. februara kada će se družiti i sa piscem za decu Aleksandrom Jenjuševićem. Ono što je novina na sajmu jeste i to da će ove godine sajam grupno posetiti i učenici iz Babušnice, Bele Palanke i Dimitrovgrada. Po uzoru na školski dan Beogradskog sajma, posle njega Pirotski je najznačajniji među retkima koji bez prestanka traje četvrt veka. Nešto što drugi gradovi nemaju, posle Beograda zaista je naš sajam da kažem, drugi u Srbiji. Salon knjige je takođe prilika da Narodna biblioteka obogati svoj knjižni fond i ove godine biće izdvojeno određeno novčana sredstva za kupovinu najnovijih naslova ili naslova koji nedostaju. Prilika i za građane da nabave nove naslove za svoje kućne biblioteke. Cena ulaznice je 30 dinara za decu, 50 za odrasle, porodična karta 100 dinara. Očekuje se oko 10.000 posetilaca, a za njih i nagradna igra. Uveliko se radi i na izboru najbolje kratke priče na tradicionalnom konkursu. Pristiglo je preko 400 priča na konkursu za kratku priču. Žiri već radi na tome. Članovi žirija su Dejan Stojiljković i Vule Žurić. Dodela nagrada autorima najboljih priča koje će biti i deo tradicionalnog zbornika je poslednjeg dana salona 14. februara. Tada će biti dodeljena i sajamska priznanja. Salon knjige i grafike organizuju Dom kulture i Narodna biblioteka Pirot pod pokroviteljstvom grada Pirota.